قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Doista svaka zahvala pripada uzvišnjom Allahu te bareke ve ta'ala, neka njegov mir i spas na ove poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu častnu porodicu, sve nego drugo na sve one koji sve dobro svim ga danama abade, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braćo, uvažene sestre, mi dalje govorimo o Rasulu sallallahu alaihi ve sellem, odnosno o njegovoj uputi. I večer ćemo govoriti, kako je to naslovio uvaženi imam Tirmizi, Allah mu se smilovao, na koji način se Resul sallallahu alejhi ve sellem smijao. Pa ćemo se upitati, za se Resul sallallahu alejhi ve sellem smijao? Jeste, smijao se Resul sallallahu alejhi ve sellem. Jer inače, draga braćo, uvažene sestre, Allah tebareke ve taala nas sve stvorio ljude. I isto tako je dao da se nalaze razlozi za plač, ali isto tako i razlozi za smijeh. وَأَنَّهُ هُوَ أَدْحَكَ وَأَبْقَ. I Allah tebaraka ve ta'ala taj koji je učinio da se smijete, a isto tako da i plačete. Rezul sallallahu alaihi ve sellem u osnovi je insan, nije melek, da nema osjećaja. Pa Rezul sallallahu alaihi ve sellem imao te osjećaje, kao i svi mi, da bi ga mogli slijediti i da ne bi možda u određenoj situaciji mogli reći, ne, mi ne možemo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem, on nije imao osjećaje. On ne zna šta je to iskušenje, on ne zna šta je to bol, on ne zna šta je to plač. Resul sallallahu alejhi ve sellem je sve to proživljavao, ali međutim Allah tebareke ve taala ga je uzvisio, odnosno odlikovao ga sa poslanicom. Tako da je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio Allahov rob, odnosno insan, nije melek, a i sa druge strane je bio Allahov tebareke ve ta'ala poslanik i vjerovjesnik. Autori kada govore o načinu poslaničkog smijeha ili osmijeha, kažu da je u većini slučajeva, čak više, cijela poslanička uputa je bila da je se Resul sallallahu alejhi ve sellem bi se osmiješio. Što znači, vi svi znate šta znači osmijeh, a to je da se malo usne rastave. A isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem u određenim situacijama, kao što ćemo kasnije vidjeti, znao bi se nasmijati i da ima glas. U tome kontekstu ili u toj kakoći, da onaj ko je blizu čuje Resula sallallahu alejhi ve sellem, a onaj koji je daleko ne bi ga čuo. Zašto ovo govorimo? Iz toga razloga da Resul sallallahu alejhi ve sellem nikada se nije smijao sa povišenim glasom. Jer Aisha radijallahu anha kaže, nikada nisam vidjela Resula sallallahu alejhi ve sellem da je se predao smijehu, odnosno da je smijeh ovladao sa njim, pa da sam mu vidjela resicu u grlu. Znači, ima resica u grlu. Nikada se to kod Resula sallallahu alejhi ve sellem nije vidjelo, već bi Resul sallallahu alejhi ve sellem bi se smiješio. Isto tako, Džabir ibn Semire, Allah bio sa njim zadovoljan, kada opisuje sjelo Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže, sjedili bi i razgovarali bi, pa bi se sjetili dana koji su predholili njima, odnosno prošlosti ili vremenu prije Islama, pa bi se oni smijali, a Resul sallallahu alejhi ve sellem bi se osmijehnuo. Isto tako, Džabir ibn Semure i Abdullah ibn Harith ibn Džeze opisuju Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegov smijeh ili osmijeh, pa kažu Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi se smijao osim osmijeha, odnosno Resul sallallahu alejhi ve sellem se smiješio. A u predaji kod Abdullaha ibn Haritha kaže
nisam nikoga vidio da se više osmjehivo od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, njegov smijeh je bio osmijeh. Znači, pojašnjavaju poslaničku uputu, a to je da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem bio poznat pod osmijehu. I kada neko drugova Rasula sallallahu alejhi ve sellem opisuje Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije to opis na osnovu jednoga susreta, jednoga dana druženja ili mjeseca. Ne. To je druženje koje je potrajalo i godinama, čak više, možda su se svakodnevno susrećali, kada on to kaže, znači on je to vidio kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Abdullah ibn Harith, nisam nikoga vidio da je imao više osmijeha od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, poslaničke usne nikada ih nije napustio osmijeh. Pa je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kada god bi susreo čovjeka, on bi se mu se osmijehnuo. I nemojme misliti, draga braćo, uvažene sestre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao ili bi se smiješio zato što je kod njega sve potamam. Odnosno da kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem nije bilo određenih problema, odnosno da nije bilo određenih briga. Mi sada, kada bi nas neko pitao pojedinačno, šta je tva najveća briga? Izrazio bi sigurno da je briga mu najveća vjera, da je pokoran Allahu te baraka ve taala, tako preseli kao musliman da Allah sa njim zadovoljan, ili sa druge strane da ostvari određenja dunjalučke interese svoje, ne znam, da sagradi kuću, da kupi auto, da se oženi ko nije oženi, tako dalje. Ali šta je to u odnosu ili poređenju u odnosu na brigu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno emanet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rasul sallallahu alejhi ve sellem treba da dostavi Allahu azza ve dželle vjeru cijelom čovječanstvu. Njemu je dolazio čovjek koji ne zna da ga Rasul sallallahu alejhi ve sellem poduči. Dolazio je čovjek koji ima problema da ga Rasul sallallahu alejhi ve sellem posavjetuje. Trebalo je iseliti se iz Mekke, otići u Medinu, znači iz grada gdje je rođen, gdje se njegove uspomene vežu, treba otići u nepoznanicu, a to je u Medinu, trebalo je voditi džihad. Velika briga. Da ne bi rekli mi, ne mogu se ja, brate, osmijehniti, smijeti ko poslanik sa osam, ja sam pun briga. Pa ni poslanikov smijeh ili osmijeh nije dolazio uvijek iz toga stanja, naravno od stanja blagostanja. I Resul sallallahu alejhi ve sellem naravno da uživa u svome životu i bio je zadovoljan. Ali je bilo određenih problema. Pa subhanallah, trebalo je samo voditi tolike majke pravovjerne i njihova ljubomora. Samo to da je imao, znači sve to. Ali opet, Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio prepoznati po osmijehu. Kad god bi ga neko sreo, Resul sallallahu alejhi ve sellem se mu osmijehnuo. Jer vi dobro znate da je osmijeh u lice brata muslimana sadaka. Danas mi možda nemamo imetka kojeg možemo dijeliti. Nemamo vremena kojeg možemo podrediti Allahove tebareke ve taala vjeri, hizmetu Allahove vjeri. Ali to šta te košta osmijeh? Jer sigurno da osmijeh plijeni ljudska srca i otvara taj susret. Jer kad ti dođeš, nekoga sretneš, osmijehnuš se, nazoveš još salam, možda došli namiršeš i sa njim lijep razgovor, naravno da će biti atmosfera lijepa. Resul sallallahu alejhi ve sellem bio Allahov poslanik i vjerovjesnik. Ljudi su ga najviše uvažavali. Ali to uvažavanje ili taj respekt nije bio rezultat neke poslovnosti ili da je to se nazor ljudima, znači da trebate poštivati kako si ti ozbiljan.
uvijek namršten. Ako se nasmije, mašala te barekela, to treba zapisati datum. Zašto? Ne, ja moram da budem ozbiljan. Meni ne priliči da se ja osmijehnem nekom od ovih Allahovi te barekela te ala robova. Resul sallallahu alejhi ve sellem koji je imao veće brige i koji je bio više zauzet i koji je bio uvažavan, on bi se osmijehnuo. I uvijek je se osmijehivo ljudima i zato se ne treba onda čuditi između ostalo. Zašto su ga njegovi drugovi toliko voljeli? I zašto su ga toliko cijenili? I zašto su uvijek težili da su u blizini Resula sallallahu alejhi ve sellem? Nakon toga uvaženi autor spominje određeni, ne sve, događaje gdje se Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmijao i na koji način. Pa tako u hadisu Ebu Dherra Gifari, Allah sam je bio zadovoljan, kaže da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: ja znam čovjeka koji će prvi ući u džennet. Ja znam čovjeka koji će zadnji izaći iz džehennemske vatre i doći će se sa čovjekom na sudnjem danu da polaže račune. Vi dobro znate da Ehlu Sunnet ve Džemaat vjeruje na osnovu kuranskih ajeta i hadisa Rasula sallallahu alejhi ve sellem da onaj, i da nas Allah džellešanu toga sačuva, ko umre u nevjerstvu ili umre u širku da pripisuje Allahu su druga i u tome umre, nije se pokajao, da će biti u džehennemu zauvijet i nikada neće izaći iz džehennemske vatre, da nas Allah džellešanu toga sačuva. I isto tako vjeruju da mu vahidi, odnosno oni koji vjeruju Allahovu jednoću i koji mu nisu učinili širk i koji mu nisu učinili djelo koje ga izvijeni iz okvira Islama, znači umru na tauhidu, da će oni ući u džennet. Međutim, neko od njih će ući odmah direktno iz Allahove milosti, neće polagati račune, neće ići u džehennem da bi za svoje grijehe odgovarao. A određena skupina griješnika iz Allahove pravednosti će ući u džehennem i shodno svojim grijesima će biti toliko u džehennemu i onda će izaći iz džehennema. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: ja znam čovjeka koji će prvi ući u džennet. Naravno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem taj koji će ući prvi u džennet. Ali Resul sallallahu alejhi ve sellem iz svoje skromnosti nije htio da kaže ja znam sebe da ću ja prvi ući u džennet. Nego kaže ja znam osobu koja će prva ući u džennet, a to je poslanik. Jer će se njemu otvoriti vrata. Meleku je naređeno, ne otvara dženevska vrata nikom do poslaniku za vlasana. I kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: ja znam čovjeka koji će zadnji izaći iz džehennemske vatre, jer će ljudi shodno svojim grijesima biti u džehennemu. I kada završi to, bit će izbavljeni u grupama i onda će ulaziti u džennet, i ovaj koji zadnji izađe iz džehennemu, on će zadnji ući u džennet. Znači sve će ga ostali preteći i ući će. To je čovjek koji će biti zadnji, izaći zadnji iz džehennema, zadnji će ući u džennet. I kad dođe se na sudnjem danu. I sad će mu se prezentirati djela koje je on uradio. I prezentiraju mu se njegovi mali grijes. I kaže, sjeća se te i te godine, tog i tog mjeseca, te i sedmice, toga dana, toga vremena, tim prilikama se učinio taj i taj grijeh. Kaže, sjećam se. Ja znam da je to učinio. Kaže mu, jer se sjećaš tako i tako, kada sjećam, znači uopšteno prvrgava grijeh. I zašto? Pa on ima veću brigu. A njegova je briga da se njemu ne prezentiraju njegovi veliki grijesi. I možemo reći na one na određen način zadovoljan. Dobro, ja sam prošao samo mali grijes, jesu učinio, jesam Boga. Ali se strahuje, odnosno strahuje od velikih grijeha da mu ne budu prezentirani. I onda kada tako bude prezentiralo, onda će mu biti rečeno, znači sve se ovo govori
Znači, meleci da će mu prezentirati, a Allah Đelešanu ima naređuje, pa će mu biti rečeno meleci. Kaže, zamijenite mu za svako njegovo loše djelo, dante mu dobro djelo. Znači, koliko je god imao grijeha, samo to vi zamijenite i dante mu dobra djela. Jer čovjek može na dunjalku preseliti, a da se pokajao. Ili ima mnogo dobrih djela, i onda da mu se kaže, znači zamijenio, čovjek se pokajao, ima dobrih djela, to mu nadoknate za to, ili mu je neko učinio nepravdu, pa mu se sada to nadomještao. Ili ono što je i najjače po pitanju ovog komentara, što su rekli sam učinjaci, a to je da Allah te bareke ve taala bez svih ovih razloga i svoje dobrote i svoje milosti da mu on zamijenio. Jer kako se sad može govoriti da on se pokajao pa umru, ili da je on imao mnogo dobrih djela, ili da je mu učinjena nepravda, poneo stanovnika džehennema. Či privremeni stanovnika džehennema, i on je bio u džehennemu u vrijeme kojem Allah odredio, on je izašao. Znači sad ne možeš govoriti, a on se pokajao, pa da je bila ta tauba u redu, i da to je bilo prekrajeno, znači ne bi ušto ušao u džehennem, nego ovo Allah iz svoje milosti. I niko ne može Allah za ođe pitati, a zašto to tako činiš? Allah kome hoće oprosti iz svoje pravednosti i svoje milosti. I onda šta se dešava? Ko je insan? U početku bio radostan, što mali grijesi prezadnji su radio, jesam. Sad sam sjetio, aj, imaju veliki grijesi. Pa kaže, čekaj, ja mi nešto rekao, bajka, reci šta je, kao gdje su kao moji oni bila veliki grijesi? Kaj ne vidim ja njih ovdje ispred sebe, a ne vidim da su mi zapisani u knjigi dobrih djela. Zašto? Hoće kompenzirati sad. Jer kada je bilo pitanje, jesi učinio male grijehe? Jesam. I strahovo od veliki, ali sad već kad se kompenziraju veliki grijesi za dobra djela, on se sad sjetio Boga. Kaj ne, čekaj, kad jesu oni veliki moji grijesi, da bi mu zamijenili. Pa kaže Budar Resul sallallahu alaihi ve sellem, kad vidio sam Resula sallallahu alaihi ve sellem, da je se nasmijao do te mjere da su mu se ukazali nevađiv, a to su zubi koji dolaze ili nakon očnjaka ili kutnjaci. Ali kažu da se Arapi na ovaj način izražavaju kada žele da kada se neko malo više nasmijao. Jer smo rekli da Resul sallallahu alejhi ve sellem nikada se nije smio na glas. A čovjek, ako se smije na glas, onda mu se ukažu kutnjaci. Pa kažu da je to primjer koji su rekli Arapi, znači tako su izražavali, ili su to zubi koji su bliži očnjacima, što može u arapskom jeziku se kaže, i tako da nema suprotnosti između ovih hadisa, i Resul sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao, jer situacija zahtijeva da se čovjek nasmije, i naravno bilo mu je drago što je tolika Allahova tebareke ve taala milost, njegova dobrota prema njegovim robovima, odnosno stvorenjima. Džerir ibn Abdillah Beđali, jedan od drugova Rasula sallallahu alejhi ve sellem koji je bio iz Jemena i bio od njihovih vođa, primio je islam u godinu koju je Rasul sallallahu alejhi ve sellem umro. I došao kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem iz Jemena, došao u Medinu i Rasul sallallahu alejhi ve sellem mu je poverio određene stvari. Isto tako u vrijeme hilafeta Ebu Bekra išao je u Jemen, čak više i je radio da se suzbije otpadništvo od islama. Tako da je bio predmet povjerenje Resula sallallahu alaihi ve sellem. I isto tako je bio izrazito lijep da ga Omer radijallahu anhu kaže ovo je Jusuf ovog umeta. Naravno Resul sallallahu alaihi ve sellem bio ljepši od njega. Jer Resul sallallahu alaihi ve sellem bio najljepši Allahu tebareke ve ta'ala stvorenje. Kaže Jalil ibn Abdillah, znači vidite, on je došao kod Resula sallallahu alaihi ve sellem, godinu dana se sa njim družio. Kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem, nikada mi nije me spriječio da uđem kod njega. I nikada me Resul sallallahu alaihi ve sellem nije vidio, od kad sam primio islama, da mi se nije nasmijao. Ili u drugoj predaji,
I nikada me Resul sa osram nije vidio, nije me sreo. Otkad sam primio islam, a da mi se nije osmije. Šta znači da mu Resul sallallahu alejhi ve sellem nikad nije zabranio da uđe kod njega? Kaže, nije imao potrebe da traži doput kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, mogao da uđe u njegovu kuću. Ili pak je mogao da uđe u posebna sjela gdje Resul sallallahu alejhi ve sellem sjedio. Znači, bio je predmet povjerenja, znači mogao ući kod Resula sallallahu alejhi ve sellem na taj način. I kaže, znači kada sam primio, znači ovo, godina je dana primio, pa ako je Resul sam ovako se obnašao sa Džerirom ili Abdelam, kako se obnašao sa njim, znači, od onog trenutka kada je primio Islam, došao Resul sam, kad god bi se ja sreo sa Resulom, on bi se meni usmije. To je poslanička praksa. I otprilike bi mi, muslimani, trebali tako da se obnašamo. I sada, onda se ne treba čuditi zašto je on imao takve osjećaje prema Resulu sallallahu alejhi ve sellem, zašto je toliko? Kako se sretni Resul sallallahu alejhi ve sellem, pitmu se uzbijeno. Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu prenosi sličan hadis od, kao Abu Dharra, u kojem kaže, kada je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, ja znam čovjeka od stanovnika džehennema koji će zadnji izaći iz džehennem puzajući. Ali se ovdje misli puzajući da će puzati na svojoj stražnici. Tako će izaći ženom, zadnji čovjek. I naravno će i zadnji ući u džennet. Pa će mu se, bit će mu rečeno, kaže, idi i uđi u džennet. Naravno mi smo spomenuli kako će prolaziti ljudi koji su muslimani, koji su bili u džennemu, šta treba se desiti da bi došli. Pa će, idi uđi u džennet. Naravno zadnji. Došao tamo, svi ljudi koji su ga pretekli zauzeli mjesto, svako sjedi. Ovo sjedi, ovo je moje mjesto, ovdje, do kraja dnjaka moja kuća, šti, izajde, latina, gleda, moja ovdje dio. Hurija i ostalo, sve ljudi zauzeli mjesta. I on se vrati, kaže. Pa kaže, kad našao sam ljude, sve su zauzeli svoja mjesta, nema mjesta. Pa će reći, znači, o gospodara moj, sve su ljudi zauzeli mjesta. Pa će mu biti rečeno. Kad sjećaš se ti onih dana svojih dunjaluški, kad si bio u blagostanju, isto tako kad si bio u blagodati, kad sjećam se, pa će mu biti rečeno, hajde sada ti poželi. Sada možete da mislite kakve su želje tog čovjeka koji je sad isišao iz džehennema. Poželi, a šta hoćeš? Evo sad kad bi mene se tebi rekao šta će ti bi, pa ja mi, ako ne mogu ja tako na blizu pustiti mene da ja to malo analiziram, pa da ja to na papir, pa ovo, ne znam, daj mi kuću, pa nije kuću, malo je, daj dvorac. I šta bi? Čovjek bi nabrajao. I onda mu se kaže, vi sve što si ti to poželio, tebi će se dati. I ne samo to, ti si sigurno upoznan sa dunjalkom, koliko je dunjalog širok i šta na njemu ima. Od aviona, kamiona, kuća i tako dalje, i žena lijepi, i sve ostalo. Znaš dunjaluk, da će se 10 puta kao dunjaluk. I kako je stanje ovog čovjeka? Naravno da je čovjek u stanju, lebdi, ne zna, nije šta mu se dešava. Sada je izašao iz džehennema i kaj poželi? Ovo kao nije problem, sve će to dati i dunjaluk još 10 puta. Šta će čovjek u stanju, kad nešto i rekne, ne treba se ovo što iznenaditi, možda mu se čak više i ne piše. Pa kaže on, jesi to ti ismijavaš meni, a ti si gospodar svih svjetova, obraća se Allahu dželešanu. Ne da omalžava Allah te barek, ali ne može čovjek da shvati o čemu se radi. Pa kaže Abdullah ibn Mes'ud, vidio sam Resula sallallahu alejhi ve sellem kako se nasmijao, da su mu se ukazali zubi. Isto tako, Resul sallallahu alejhi ve sellem se nasmije, sama situacija zahtijeva da se Resul sallallahu alejhi ve sellem smije. Isto tako, kolika je Allahova tebareka ve ta'ala, njegova milost i njegova dobrota. Ali Ibn Rabi kaže, prisustvovao sam jednom događaju koji je vezan za Alija ibn Abi Taliba. Kaže, doveli su mu jahalicu. Pa kada je htio da stavi nogu u zengiju, rekao je bismillah. Pa kada se ispeo na jahalicu, na njena leđa, rekao je alhamdulillah. Pa je potom rekao, neka si uzvišen, o ti koji se nam podredio ovo.
I mi to ne bi mogli sebi priuštiti i mi ćemo se zaista tebi vratiti. Pa rekao tri put alhamdulillah i rekao tri put Allahu ekber. Pa rekao on nakon toga, neka si ti uzvišen, zaista sam ja sam sebi učinio nepravdu, oprosti mi, zaista niko ne oprašta grijehe do ti. I Alija se nasmijao. Pa mu rekao Ali ibn Rabi, znači ovo su bili u Kufi, dok je bilo u vrijeme hilafeta samog Alije, ćemo s on kasnije reći obrati o emiru pravovjerni. Pa kaže, što se nasmijao? Kaj vidi. Isto ovako uradio Resul sallallahu sallam. Imao je jahalicu, kada je htio da stavi nogu u zemlju, rekao je bismillah. I uvijek čovjek treba prevozno sredstvo. Znači ovo sada je bilo prevozno sredstvo. Da li je bio konj, da li je bila deva, ili na kraju da li je to bio magarac. Znači to je prevozno sredstvo za to vrijeme. Ali mi danas, svi imamo prevozno sredstvo. Čovjek kad hoće da uđe, kaže bismillah. Svako djelo radi sa bismillah. I kad sjedne, onda kaže, alhamdulillah, jer mu Allah Dželešanu dao auto, dao mu prevozno sredstvo, ne mora ići pješke, ne mora ići neka druga sestra, i onda da kaže, nek si uzvišen, ti nemaš mahana pri sebi, jesi ti nam ovo podrijedio, ne bi ja ovo mogo kupiti. Odakle čovjek da ostvari ovu jahalicu i ovo prevozno sredstvo koje si mi dao, kad bi sad sjeo pa izrečeno, ne mogu ja to, ne znam odakle. Zaista Allah Dželešanu je to nama podredio. Ili čak više govori, ko bi mogao jahati devu da je Allah Dželešanu nije podredio? Ili ko bi sad mogao jahati nekog velikog konja da ga Allah Dželešanu nije podredio? Sve je to nijamet od Allaha tebareke ve teala, kaj mi ćemo se tebi vratiti. Već kad jaše, možda mu se desi nešto ili prevozi se, desi se mu na tom putu, možda se odmah Allah vrati, ali da se sjeti ti blagodati, da će se vratiti, Allah te bareke ve teala opet zahvaljuje i onda veliča Allah te bareke ve teala i kaže, nek si uzvišen, ja zaista sebi sam učinio nepravdu, oprosti mi je zaista grijeti. Znači, ovo sve blagostanje koje si ti meni dao i ove blagodati i pogotovo jahalica, nisam ja na najbolji način to zahvalio, ja sam sebi učinio nepravdu i zato se traži istigfar i kaže, niko grijehe ne osjeti. I zasmio se Alija. Što kad nam neko možda ovako pričao hadisu, zasmio se. No što mu smiješno, što je Alija. Odmah ga pitaš, kaže, što se nasmio? Kaj ovo se desilo, Resul sallam, isto. I ja sam odmah pitao, zašto se zasmio Boži poslanić? Vidite kako su oni volili Resula sallallahu alejhi ve sellem, kako su ga slijedili. Čak više i kako su ravije prenosile hadis. Ako je Resul sallallahu alejhi ve sellem se nasmio u toku hadisa, i on bi uradio. I onda prenese sljedeći ravija, isto to uradi. Sljedeći ravija, sve vam do autora, tako uradi. Doslovno. I voli je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kad sam ja upitao, znači Alija se nasmio zato što se Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmio. A kaže, kada sam upitao Alija, kada je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a zašto se ti nasmio Bože poslaniče? Kaže, zaista se tvoj gospodar divi ili čudi svome robu kada kaže, gospodar moj, oprosti me moje grijehe, zaista niko ne oprašta grijehe otim ti. Kada čovjek ove riječi kaže, koje su vrlo lahke za zapamtiti, malo je slova, malo harfova i vrlo je kratka dova, kada kaže Allah se divi onako kako njemu priliči, njegovoj veličini, divi se da je to čovjek rekao, i Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmijao iz tog čuđenja ili čak više i potvrđivanja te situacije. I ostao nam još jedan hadis i onda ćemo spomenuti vam da događaja koja nije navodio autor, ali koji su spomenuti da se Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmijao pa da se oko Boga i mi nasmijemo. I zadnji hadis koji se prešao sada ibn Vekasa, međutim taj hadis je slab. Znači, desilo se u bitci na Hendeku, ali međutim, bliže ima muslim hadis vjerodostojan koji se desilo u bitci na Uhudu. Pa kaže, znači, dobro da se desilo na Uhudu i da je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio izložen napadem nevjernika, se povlačio, se povredio, tako dalje, da onda je Sa'd ibn Vekas koji je bio vrstan strijelac, je štidio Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao običaj da govori svojim drugovima, iskupio bi te sa svojim ocom. Ili skupio da se svojom majom, znači jednog birota je spominje, a kaže sad je hvalio se, što nem se hvalio, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao iskupio te s ocom, znači spojio mu je roditelje svoje. Znači što je uradio. Pa kaže sad, jedan od mušrika, znači baš je zijetio muslimane, znači ubijao, napadao, pravo i pravio probleme. Pa kaže, rekao mi Resul, kaže, odapni strelu sad, ja bi te skupio sa svojim ocem i sa svojom majkom. Pa
kaže sad, uzeo sam strelu koja nije imala na sebi železni vrh, nego je već bila strela iz, bila je osjećena, znači nije bila zašiljena. Pa kaže, uzeo sam tu strelu, a kad sam taj mušik se štitio sa štitom, pa sam, kaže, odapio na njega, pa sam ga pogodio u stranu, pa on, kaže, upao i otklo mu se kada je stidno mjesto, pa se Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmijao da su ukazali zube. Znači, situacija, znači, da taj mušik uznemirava muslimani, kad ga je sad, hajde kajem, da li sa namjeru to skinuo gore, znači, kada ga pogodio, on se tako, da kajem, izvalio i otklo je sve stidno mjesto i Resul sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao. Nije se nasmio zato što mu je vidio njegovo stidno mjesto, već se Resul sallallahu alejhi ve sellem nasmio iz te radosti zato što je sad to učinio. Dva događaja koje ćemo spomenuti, ako bude, nakon ćemo toga završiti. Kad spominje se da Resul sallallahu alejhi ve sellem, sad ćete vi svi naravno, već ste pomalo pošto spavao, sad ćete vi svi onaj, da se udubite u priču, radi se o više ženstvu. Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, jedan dan je sjedio u svojoj kući i bila je u prisustvu Seuda i Aisha. Vi dobro znate da je Resul sallallahu alejhi ve sellem živio sa Hatidžom i nije oženio drugu ženu dok nije preselila. I mi smo svi u ovakvom životu živimo. Jel? Svakom žena tepa kaže, ja i ti smo poslanik ko Hatidža. Znači, ja sam ko Hatidža, ti poslanik. Ne budem se ženio dok sam ja živa ko Hatidža. Čim ja umrem, ti se žena, ona umire, Allah zna koga. Uglavnom, znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem nije znači Hatidžu, znači Hatidža, znači nije se ženio kako mi kažu poslanci na nju. I kada je umrla, prva žena bila Seuda. I onda je bila isto tako Aisha. Pa kada jednog dana Resul sallallahu alejhi ve sellem, Resul, ej, molim te ja, sjedio i jednu nogu, sad nisu spomenuli koju je desnu lijevu, stavio je u krilo Seude, a drugo stavio u krilo Aisha. Imaš, svi bi ovako volite. I kaže, Aisha je pripremila određenu hranu. I kaže njoj, ima da ovo jedeš, ili ću ti ovu hranu staviti na lice. I poslanik se smije. Hajde sad, žena, eto, diskutuju, vode neku polemiku. Kaže, sad da neću da jedi. Kao ono, ili ćeš jest, i ću ti ja ovu, znači, čorbe, malo uzeti čuru, postavit ću ti na lice. Viš kako se, subhanallah, one vrijeđale. Ove, onaj, kad babi žena više ima, to je bilo uvredano, uzme malo čorbe i stavio na lice, jel da? Uglavnom, kaže, znači ona je to uradila Seudi. I kaže Seudi nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem je skinuo svoju nogu ili izvadio iz krila. Znači šta je htio da signalizira, brate, pobrin se za sebe i ti nju se osvijeti nju. Znači ako ona, vidite Seuda, subhanallah, znači koje uvažavanje supruga nije htjela da uradi dok je Resul sallallahu alejhi ve sellem je šarit, rekao možeš. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem izvadio nogu, to je bio znači signal, možeš. I čim je Resul, sad ćeš iti ona uzela njoj čorbe i tako. I Resul sallallahu alejhi ve sellem se tako smio sa njim, ona se sa njim, kad, eto ti Omera, znači Omer žene i ostalo. I on viče, Abdullah, zove svoga sina, Abdullah, kaže Omer njima, Resul sallallahu alejhi ve sellem, gotovo je. Završite to što ste bili, ono sklonjala se, ja mislim da će Omer ući kod nas u kuću. Naravno ovo se govori o prije nego što objaven ajet hijjaba u kojem se trebaju žene skloniti od muškaraca, tako znači Omer, druga znači situacija, naša žena se boja tako i sklonili su to i Omer je najvjerojatnije ušao kod Resul. I zadnja događaj, odnosno kazivanje, a to je hadis, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem priča određenog događaja koji se desiti u džennetu, a kada pored njega sjedi pustinjak. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada ljudi budu u džennetu, jedan od stanovnika dženneta će reći, o Boži poslaniče, bin mi dozvolio da ja orem i da ja sijem, vjerovatno neki poljoprivrednik. Kaže mu, Allah te barak ve ta, znači, bodi za, šta će ti to, znači džennet, sve ti imaš, šta će ti to? Kaže on, ako bi ti meni to dozvolio. I kaže, njemu bude dozvoljeno. I čim se naravno zasije sjeme, iznikne, ona plod, jer to je dženevski plodovi, znači način, ne treba sad gnjojiva umjetna ova, pa čekaj, pa će, ne znam, pršći, pa ovo, odmah, i plod, i odmah maša ko brdo. Kaže mu se, o sine Ademo, eto ti, ali vjerujemo da ti se, nećeš se nikada zasititi toga.
Znači, u smislu da ćeš uvijek tražiti da se sije. I kaže, ovaj beduin što je bio pored poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer beduina to, njega to puno se ne tiče, on nije sio, on većinom konji hoda i tamo debe, kaže on, sigurno taj što pita, tako, ili kaj je Kurešija ili kaj je Ansarija. Kaže, Kurešija je sio ili Ansarija. Ako je neko ko to traže, nema, ili je Kurešija ili Ansarija, njega se to ne tiče, on nije uopšte sio. I naravno da se Resul sallallahu alejhi ve sellem i u toj situaciji nasmio, da su mu se ukazali zubi, nekutnjaci. To je praksa Resula sallallahu alejhi ve sellem po pitanju osmijeha. I zaista, drago moja braćo, uvažene sestre, to bi trebalo biti kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, kod nas, sedbenika Resula sallallahu alejhi ve sellem, s tim odlikujemo. Da uvijek mu'minske usne budu ukrašene sa osmijehom, prije nego što će... I vi vidite možda neka čovjeka, ne znaš ga, musliman, čim se svana smiješ, gotovo, koja se znate, ne znam, godina, ovo što ima, kako si, brate, u... Vidite, ako si ti smrku, pa ispiješ pri nekom čovjeku, čovjek se prepani, razumijete, i tako dalje. Molim Allah te barek, va tada sve kod nas čuli, to bude dokaz za nas, ako ti nas je kuluka vlihada, va estak, ali veliko, firme, vahur, uprahim.